Iako su nam prije dva mjeseca dali neodređen odgovor, ponovnom suspenzijom Željka Radovanovića iz Centra javne bezbjednosti Trebinje stigla je potvrda da je ovaj bivši komandir saobraćajne policije rukovodio važnom službom i uređivao saobraćaj u Hercegovini sa lažnom vozačkom dozvolom. Naime, Radovanović je tek prošle jeseni položio vozački ispit nakon što je utvrđeno da je falsifikovao službena dokumenta i vozačku dozvolu, lažno prijavljujući da je 1991. godine u Nikšiću položio vozački ispit. Radovanović je prvi put suspendovan i izbačen iz MUP-a 2009. godine zbog teže zloupotrebe službenog položaja i reketiranja lokalnih privrednika koji su davali novac za popravku policijskog automobila Golf 5, ali je zbog proceduralnih propusta dobio sudski spor i vraćen na posao. Ostaje da se vidi da li će policija utvrditi ko je i zašto ranije napravio propuste u sudskom sporu, komu je u CIPS-u omogućio da sa lažnim dokumentima dobije vozačku dozvolu, ili će se Radovanović uprkos teškim optužbama ponovo izvući i vratiti na posao. Pored Radovanovića, zbog sumnje da je falsifikovala službena dokumenta, policija je suspendovala i podnijela prijavu protiv državne službenice iz Trebinja koja je radila u odsjeku za izdavanje ličnih dokumenata, kao i protiv jednog policajca iz Bileće koji se sumnjiči da je falsifikovao diplomu o završenoj stručnoj spremi. Protiv sve tri osobe bit će pokrenut disciplinski postupak zbog težih povreda radnih dužnosti.